Najljepše pozdravljam svih ovdje prisutnih. Drago mi je da evo možemo u suradnji i s našom županijom, nažalost župan i predsjednik skupštine su morali poći, ali svakako ovaj se simpozij događa i odvija u zajedništvu s njima. Pa odmah zahvaljujem i pozdravljam svih vas koji ste došli ovdje. Ja ću govoriti hrvatski, ali ću imati ovdje tekst na italijanskom za kolege. Per i kolegi, qui ci sarà il testo mio in italiano, così giusto per seguire, se dopo ci sarà bisogno, necessità di discuterne qualcosa. Moja tema je Božje milosrđe kao temelj naravne antropologije prema svetom Jeronimu. Sveti Jeronim će biti jedan od autora koji će vrlo aktivno u svetog Augustina započeti i uključiti se u borbu protiv krivovjerja takozvanih pelagijanaca. On će napisati jedno svoje prvo djelo, Dialogus adversus pelagianos, te će dati on svoj obol toj velikoj raspravi koja je bila. Ovdje u pozadini svega, u pozadini pelagijanske hereze ili krivovjerja, bila je tvrdnja da se čovjek spašava sam svojim snagama bez pomoći, bez potrebe Božje milosti. To je ono što je karakteriziralo takav nauk koji je od početka bio kao neka vrsta zablude, ali kasnije prerastao doista u krivovjerje, pa onda se i u vrijeme svetog Jeronima i koncem njegova života i Augustina karakterizirao kao istinsko krivovjerje. Ono što je prvo, naravno, ovdje ću malo ipak radi dinamike da ne čitam sve ili da ne govorim i radi vremena jer smo vremenom ograničeni, pa ću malo evo, možda nešto i preskočiti ili požuriti. Prva važna stvar je ovdje važno istaknuti da Sveti Jeronim razlikuje apsolutnu i relativnu pravednost. I on kad govori o pravednicima, o pravednosti, vidimo da njegovi protivnici, dakle pelagijanci, da su koristili određene tekstove Svetoga pisma gdje se govori o pravednicima, da bi time tvrdili da čovjek može živjeti bez grijeha. A rekao sam, problem je taj, ako čovjek može živjeti svojim snagama bez grijeha, onda mu ne treba milost, ne treba mu Bog, ne treba mu spasitelj koji će ga spasiti. Te onda će Sveti Jeronim, dolazeći u susret ili sukob s njima, vidjeti da takva teza ne stoji. On će onda reći da Sveto pismo, to je ovdje ovaj jedan tekst na latinskom, Sveto pismo, da, kaže, govori o pravednicima i može se dogoditi da ima pravednika, ima ih, oni to jesu, ali ne dopuštam da ima čovjeka koji je bez grijeha. Dakle, on ovdje razlikuje nešto što je apsolutna pravednost od one pravednosti koju možemo nazvati relativna. Apsolutnu pravednost posjeduje samo Bog, a relativnu pravednost mogu posjedovati onda i ljudi. Tako je Jeronim ovo biblijsko pitanje pokazao onda da kad netko koristi pojmove iz Biblije, pravednik, pravedan, da to ne znači da ta osoba sama po sebi je sveta, svojim silama da je to ostvarila, nego naprotiv, on onda se poziva na to da to može se ostvariti samo zahvaljujući Božjoj pomoći i Božjoj milosti koja pomaže čovjeku da se opravda i time Jeronim naglašava. Samo Bog je apsolutno pravedan, samo Bog je po svojoj naravi bez grijeha, a svi ostali ljudi su pravedni, oni koji su pravedni, koji su se dopustili opravdati, u relativnom smislu su oni bez grijeha. Tako Sveti Jeronim pokazuje da ono što je pravedno i što je apsolutno ili relativno, premda on ne spominje pojmove apsolutan relativan. No, ja sam ih izvukao iz njegovih tekstova, vidimo doista da on na ovaj način pretpostavlja Bog je apsolutno pravedan, Bog je apsolutno po naravi bez grijeha. A mi ljudi možemo biti pravedni ako upijamo njegove pravednosti, ako se damo opravdati, ako i mi želimo onda potom živjeti prema njegovim uputama. Ovdje sam izvukao nekoliko potom tih dimenzija gdje se to jasno vidi ovdje što Jeronim govori. Na primjer, imamo gore na prva tvrdnja, Bog je svjetlo i u njemu nema tmine. On time želi reći, kaže, mi ljudi, za nas se također kaže da smo mi negdje svjetlo, ali u nama ima tmina. Mi možemo malo i potamniti, to jest mi se možemo ne dati do kraja prosvjetliti.
Za Jeronima Bog je apsolutno svjetlo i vidimo, rekoh, ne koristi pojam apsolutno, ali na drugi način kaže Bog je svjetlo i u njemu nema tmina, nema tame. A znamo da za ljude to baš ne možemo reći. Bog je besmrtan i reći će po naravi, a ne po milosti. Mi ljudi možemo po milosti dobiti besmrtnost. Bog je ima po naravi. Bog je onda mudar po sebi samome. On nije mudar jer od nekoga dobio mudrost. Mi primamo mudrost, postajemo mudri. A Bog je u sebi mudar. Bog je savršen po naravi, ne po milosti. Mi ljudi se moramo usavršavati surađujući s milošću. I potom na kraju Bog je po sebi čist, a mi ljudi se trebamo čistiti. Na ovaj način, ovo su rečenice, ovo je način na koji Jeronim pokazuje Božju apsolutnu čistoću, savršenstvo i tako dalje. Možemo tako reći, pokazuje ontološku svetost i ontološko savršenstvo Božje. Mi ljudi to pak nemamo. Mi nemamo ovakvo ontološko savršenstvo. Evo vidimo, to je Santita ontologica. Mi to Bog posjeduje. Mi nemamo ontološko savršenstvo, to je povlastica samoga Boga i zato vidimo da Jeronim pravi distinkciju, da netko ko se poziva na to da Sveto pismo govori o pravednicima, reći će da, oni su pravednici koji surađuju s milošću, koji su se dali opravdati Božjom snagom i dobrotom, koji su se opravdali Božjom pravednošću, ali nisu pravednici po naravi, nisu pravednici sami po sebi. Tako da ovdje on to jednostavno naglašava i njemu ona što ostaje varijanta koju on ima, kaže, mi možemo sličiti ili Kristu, nama su dva prototipa, dvije varijante, ili da sličimo Kristu ili da sličimo Adamu. A kaže, Krist je rođen od djevice, a mi to nismo. Dakle, svi ostali mi sličimo Adamu jer nismo rođeni na način na koji je rođen sam Gospodin Isus. Druga točka, vrlo važna, pitanje univerzalno grešnosti ljudskoga roda. To je druga točka, la pecaminosità del genere umano. Upravo jer nema čovjeka koji je rođen od djevice poput Krista, za njega je zaključak, svi ostali ljudi su onda slični Adamu. Imaju sličnost Adamovu prekršaju, reći će on ovdje, da ima similitudinem prevaricationis ade. Znači imaju sličnost Adamovu prekršaju i to svakog čovjeka karakterizira, potom je svatko grešan, pa i onaj kojega Sveto pismo nazove pravednikom. Naziva ga u relativnom smislu, ne u apsolutnom. Te vidimo da ovdje ovo pitanje grešnosti ljudskog roda nije samo pitanje antropološko. Da mi sada raspravljamo, natežemo se oko toga može li čovjek svojim snagama biti bez grijeha. Nego vidimo, ono je teološko. Ako čovjek može biti bez grijeha svojim snagama, onda smo Boga isključili iz igre. A to onda, to je prekršaj protiv samoga Boga. Zato ovdje vidimo da Sveti Jeronim naglašava ovu grešnost ljudskog roda ne iz potrebe da osudi čovjeka, nego da naglasi Božju dobrotu, milost, ljubav i da kaže koliko je Bog velik, koliko je dobar, zato što nas u svom milosrđu On opravdava i daje nam da budemo opravdani. Zato smatra Jeronim da je naša ljudska pravednost, naše stanje ljudi je relativno. Mi možemo biti mudri vrlo relativno, pravedni relativno, možemo imati neku drugu karakteristiku ili kvalitetu, samo na relativan način, a ne na apsolutan kao što to imamo kod Gospodina. Zato čovjek ne može sama sebe spašavati, on ne može samo slobodno voljom sebe spasiti, njemu je potrebna milost, njemu je potrebno Božje milosrđe, kako će reći Sveti Augustin. Zato vidimo da za Jeronima Bog nije neka apstraktna stvarnost. On nije nešto što je on samo naučio negdje iz knjige pa može o tom pogriješiti. Jeronim ima veliko iskustvo, izravno iskustvo Boga, njegova milosrđa, njegove dobrote. Jeronim zna da ga je Bog u njegovim lutanjima pronašao, da ga je na pravi put usmjerio. Te stoga ovo pitanje pelagijansko nije samo antropološko. Za Jeronima to je veliko pitanje teološko i zato za pitanje Boga nije samo neka vrsta teorije, ideje, ideologije. Pitanje Boga za Jeronima jedno životno veliko pitanje koje se tiče odnosa prema Bogu koji je istinski živi Bog i njegova riječ je riječ živoga Boga, a ne samo da bi to bila onda neka riječ koju je mogao naučiti od filozofa ili od nekoga drugoga.
I potom ovaj pojam je ključan kod njega da bi pokazao pravi odnos, ključno on govori o Božjem milosrđu. Zato ovdje vidimo važnost Božjeg milosrđa za Jeronima. I kroz cijelo ovo djelo protiv pelagijanaca provlači se uvijek ovdje ili ondje ovakva tvrdnja tema da je važno Božje milosrđe i on to naglašava i praktički on kaže da ne može čovjek biti bez grijeha, to ne može, nego kaže ako može eventualno, onda ako to Bog hoće, onda ga Bog može sačuvati od grijeha i može ga sačuvati bezgrešnoga imakulatom, sua misericordia, može ga zadržati, sačuvati u svom milosrđu, dakle, bez grijeha, ako Bog hoće. Dakle, čovjek sam po sebi to ne može. Neke primjere koje navodi ovdje, primjer Davidov, na primjer, on citira Davidove tekstove, psalme, kaže, smiluj mi se, Gospodine, po velikom milosrđu. Po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Jeronim će zaključiti, pa ovo je čovjek, dakle, smatrao ga pravednikom, napisao psalme i sve ostalo, dakle, smatra ga velikim čovjekom koji je bio veliki i u Božjim očima izabran od Boga, a onda kaže, vidimo, i on je bio grešnik. I to Boga spašava po milosrđu, tako da svi ovi tekstovi iz psalama odražavaju, upravo vidimo milosrđe, smiluj mi se Bože, to sam već rekao, odražavaju ovu činjenicu da je doista bitno Božje milosrđe. Dakle, ovdje Sveti Jeronim također čita i daje primjere iz Kristova života. Budući da on čita Sveto pismo kroz kristološki ključ, onda će uzeti jedan dio psalma i reći će da je jedan dio ovdje iz psalma 69. Moji ti grijesi nisu bili skriveni. I reći će, ove riječi izgovara sam Krist. Ovo se na njega odnosi, on je taj koji psalme izgovara. I onda kaže, ako to možemo za njega reći, on je uzeo naše grijehe, i ako on je prihvatio ovu ulogu da uzme naše grijehe, da može za sebe reći da nisu skriveni njegovi grijesi pred Bogom, a kaže, a tko bi se to od nas ljudi trebao možda nečim hvaliti, ako je sam Krist prihvatio da se na nj primjeni ovaj psalm. Potom će Jeronim dati još mnoge druge psalme, druge tekstove koje ovdje govore o milosrđu Božjem. Posebno će biti tekst koji on ima u 2.20 u ovom poglavlju protiv pelagijanaca, gdje stoji in aeternum misericordia edificabitur. Do vijeka će se izgraditi njegovo milosrđe. I reći će, što znači ovo do vijeka? To znači da nema nijednog čovjeka koji može biti čovjek bez njegova milosrđa, dakle, koji se može spasiti. Svi se spašavaju od prvoga čovjeka do posljednjega po njegovom milosrđu. Tako isto ovaj drugi tekst koji sam ja već tu dijelom i dotakao, gdje kaže da može, dopušta da može biti svetih muževa, da kaže to dopuštam, da takvih svetih muževa ima, ali nitko se ne može spasiti sam po sebi, nego po njegovu milosrđu. Svatko treba njegovo milosrđe, jer ono je istinski temelj spasenja. I potom prelazim na zaključak, da vam ne oduzimam više vremena, bude li trebalo još može u raspravi, u zaključku možemo reći. Svetiće Jeronim, snaizgled jedne antropološke, jednog pitanja antropološkoga, jedne stavke u svojoj polemici ukazati da se ne radi samo o antropologiji, nego o dvije teološke koncepcije. Jedna koja ne pretpostavlja Boga kao spasitelja ni potrebno za spasenje, pelagijanska. Druga koncepcija, ona njegova koju on brani, koju brani i Augustin, koja pretpostavlja Boga, milosrdnoga Boga i njegovo milosrđe kao nužno za spasenje. I tako ćemo vidjeti kod Jeronima da je milosrđe jedna od najvažnijih Božjih odlika, jedna od najvažnijih Božjih atributa, jer doista govoriti o spasenju, o životu vječnome, govoriti o ostvarenju cilja svakog čovjeka ne može se bez milosrđa. Jeronim će potom koristiti veliki niz tekstova iz Staroga Novog Zavjeta da bi ovo istakao, da bi naglasio i da potom pokaže da nijedan se čovjek ne spašava bez Boga, a isto tako ako netko misli, a to su mislili pelagijanci, da se može živjeti bezgrešno, ne čineći grijeha, da se može biti u ovoj impekanciji, jer on im kaže, ako bi to tako i bilo, onda se to ne može bez Boga, nego isključivo zahvaljujući njegovoj dobroti i njegovom milosrđu.
Hvala vam na pozornosti.